Evropski dan jezika. Ovaj događaj prepoznaje jezičku raznolikost kao jednu od prednosti Evrope i podvlači važnost učenja stranih jezika u cilju širenja tolerancije i međusobnog razumijevanja. Evropski dan jezika danas je prvi put obilježen i u Tuzli. Učenici i profesori mješovite iz srednje hemijske škole ovim putem su željeli ukazati da s obzirom na geografsku blizinu zemalja Evropske unije, važno je obilježiti ovaj dan i u Bosni i Hercegovini. Spoken like the most all over the Europe and the world? English. English, okay. Why are languages important for you? How do they help you? Ukazati na neophodnost učenja stranih jezika i perspektive koje se otvaraju onima koji ih poznaju, motiv je pod kojim se u Evropi obilježava današnji dan. Motivi Bosanaca i Hercegovaca za prvo javno obilježavanje ovog važnog dana u kalendaru Vijeća Evrope slični su. Jer je zapravo i osnovna poruka Evrope i Evropske unije jeste ujediniti Evropu, ali ne na principu ujedinjavanja jednim jezikom, nego učenjem svih jezika, znači i svog jezika i drugih stranih jezika. Učenici su svjesni da je njihova perspektiva u dobrom poznavanju stranih jezika. Stoga se još od malih nogu trude savladati njihove osnove. U životu koliko će nam treba, pa treba će mnogo. Kao što znamo, engleski jezik je danas se u svim zemljama koristi i znači presudno je da njega znamo da bi dalje znači nešto radila isto kao rad na računarima. Osim engleskog, znači, je i njemački je toliko isto dobar, koristi se također mnogo. Imaju sekcije u školama engleskog jezika i njemačkog i to je jako cijenjeno i u svijetu i svugdje. U ovome učenicima uglavnom pomažu njihovi nastavnici i profesori, ali uspjeh ponajviše zavisi od iskazanog interesa. Oni su zainteresovani za rad i dosta učestvuju u radu. Jedini problem je malo komunikacija na času, to dolazi sa godinama sa radom, u početku prvom razredu malo je teže, kasnije to sve lakše i lakše. Najbolje bi bilo kada bi sva djeca bile moguće se prati i strane kanale i da čitaju novine i bilo bi lakše i nama i za rad, a i njima za pratitelj nas. Ukoliko razumijete narednu poruku, onda se ubrajate u desetinu Bosanaca i Hercegovaca koji su prema statistikama u stanju se sporazumjeti barem na jednom stranom jeziku. Ukoliko se poslužite prijevodom, ipak nemojte zanemariti njen sadržaj. Love the language, speak the language. English, German, Bosnian, whichever language, and the doors to the whole world will be open for you. Dnevnik završavamo podsjećanjem na